Poštovani gledalci i dragi postači, assalamu alaikum. Dobro nam došli u još jedan sehurski program. Nastavljamo naše druženje, a naš i vaša gost je Salih Efendija Haseljić, Hafiz Salih Efendija Haseljić, imam džemata Počulica, Međlis islamske zajednice Vitez. I za ovo jutro smo vam pripremili jednu zanimljivu temu. Prije svega, Hafiz, assalamu alaikum. Dobro nam došli. Alaikum, assalamu rahmatullahi wa barakatuh. Bolje vas našao. Mi smo evo odlučili, Hafize, da ovog jutra govorimo malo o temi kako muslimani međusobno razgovaraju. Dakle, da kažemo da je povoda dosta, jeli vidimo kako ljudi komuniciraju, nekada to i ne bude baš lijepo za uho, za oko. Pa evo, iskoristit ćemo priliku ovog jutra da pokušamo dati neke smjernice u tom pravcu. Evo, ustali smo nekako na sehur, polako, jeli naši gledaoci jedu, piju, gledaju ovu televiziju 5, gledaju naš sehurski program, hranimo svoje tijelo, a kako ćemo, evo, Hafize, nahraniti dušu? Euzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahir rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pa, pitanje kako ćemo nahraniti dušu, ne može odgovor na njega znati svako, nego samo oni koji znaju ispravne metode, ispravne načine hranjenja duše, odakle da nahrane svoju dušu. Dakle, ne može insan preko svog razmišljanja bez upućivača da shvati kako da nahrani svoju dušu. Naše tijelo, mi znamo, evo hranimo, hvala Allahu, prije nego li zapustimo, jedemo, pijemo, pripremimo se i svakodnevno hranimo svoje tijelo da bi bilo zdravo, da bi funkcionisalo. Međutim, naša duša također traži i potrebna joj je hrana kako bi bila zdrava, kako bi funkcionisala. Mnogi insani hodaju, ali njihove duše su mrtve, a oni to i ne znaju. Dakle, vjernik musliman se pita, iako malo vidi nekih promjena na sebi, u imanu naravno, on se pita šta je sa mnom, šta se dešava. Dakle, vidi da duša nešto neštima. Dakle, duša i tekako može da se nahrani, a ona se hrani ibadetom Allahu dželalešanuhu. To je prava hrana duši. A kao što tijelo čuvamo od raznih otrova i bolesti, isto tako i duša se mora čuvati od raznih otrova i bolesti koji truju dušu, a otrovi koji truju dušu i tekako su harami koji insan radi ako radi. Pa bi vjernik muslima morao povesti računa ako želi vitalnu, jaku, puno energije dušu za ibadet, da pazi da mu duša bude zdrava i da je ne prlja, da mu duša ne bude bolesna. Što manje harama radi, a naravno vjernik harame svjesno ne radi, ako vjernik ne radi harame i što manje grijeha radi, njegova će duša biti jača, funkcionalnija, više energije za ibadet i tako dalje. U tijelu našim ima jedan organ, nama poznat kao jezik, kojim je Allah dao da se ostvaruje govor. A govor je i tekako bitan za našu dušu. Govor je, možemo kazati, kao sredstvo kojim se hrani naša duša. Kao što bolesnik u bolnici ne može jesti često puta na normalan način na usta, nego se hrani preko injekcija u kojima je sadržana hrana, preko infuzija, tako i duša nema način hranjenje duše, dakle vidljiv nama, nego je tu jezik, ali neprimjetno. Jezik je sredstvo kojim se duša hrani ili prlja. Allah uzvišeni kaže u suri Isra, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ إِنَّ الشَّيْطَانَ يَنْزَغُ بَيْنَهُمْ إِنَّ الشَّيْطَانَ كَانَ لِلْإِنسَانِ عَدُوًّا مُبِينًا. Kaže gospodar svevišnji, reci robovima mojim da govore ono što je dobro, jer bi šeitan mogao ubaciti neprijateljstvo među njih. Šeitan je doista čovjekov otvoreni neprijatelj. Kad ovo insan čuje, a brojni su ajeti, da pazimo na svoj govor, kad ovo insan vjernik čuje, a vjernik Allahu najviše vjeruje, kad ovo vjernik čuje, on ovaj govor ne preispitiva, da li je to s naučne strane. Uzvišeni Allah je kazao u Kur'anu i vjernik i vjernica kažu, čujemo i pokoravamo se. Kad on to čuje, da Allah dželešanuhu kaže da vodimo računa šta govorimo, on tu osobinu obavezno primjenjuje u svom životu, on je slijedi.
Dakle, jezik možemo koristiti je li, da nam donese puno hajra, ali isto tako može nas uslovno rečeno i dosta koštati. Koliko su evo hafize ovi naši međusobni razgovori bitni? Svakako, kazali smo da je jezik vrlo bitan za dušu i kao što ako želimo napraviti lanac od čelika, svaka karika u tom lancu mora biti od čelika. Ako bude jedna ili, nažalost, više njih od plastike ili papira, što još gori, taj lanac neće moći dugo izdržati. Svakako da muslimani moraju da povedu računa o tome da koriste u svom životu i da praktikuju one osobine ako želije sebi dobro, a svi mi naravno, ako smo razumni, želimo sebi dobro i svojoj zajednici prosperitet, ako želije sebi dobro, da koriste i slijede one osobine koji, čijim slijedjenjem se popravlja stanje vlastitu i društva. Ako čovjek bude dobar, i bude onog čelika, pod navodnicima, bude jak vjernik, lako će se on uklopiti u zajednicu, jer lako je takve povezati. Muslimani svakako da moraju povesti računa o svom govoru, a to je jedan segment u njihovom ujedinjavanju, u njihovom funkcionisanju, popravljanju stanja nabolje. Dakle, moraju pripaziti na svoje razgovore. Moraju voditi računa kako to razgovaraju. Allah Đalešanuhu u Kur'anu, kojim su brojne upute i dovoljna nam je kao vodič, svakako uz hadis, sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže u suri Muđadela, kako to muslimani razgovaraju, odnosno kako da razgovaraju i kako ne bi smjeli da razgovaraju. Uzvišeni Allah kaže, eudu billahi min šejtanir rađim, يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. Kaže Allah, o vjernici, ko se osjeća da je vjernik? O vjernici, kad međusobno razgovarate, kad međusobno tajno razgovarate, nemojte razgovarati o grijehu, neprijateljstvu i neposlušnosti prema poslaniku, alejhi selam, prema poslaniku, već razgovarajte o dobročinstvu i bogobojaznosti i bojte se Allaha, bojte se Allaha pred kojim ćete biti sakupljeni. Vjernik, musliman, u svojim postupcima, često mi imamo neke situacije kad mi kao insani nešto odradili, ali se sjetimo Kur'ana i hadisa pa svoje strasti isputavamo radi Allaha. Tako i vjernik se sjeća kad nešto hoće loše uraditi, Allah kaže bojte se Allaha pred kojim ćete sakupljeni biti. Pa tako vjernik, musliman, razmišlja da ne smije ni slučajno biti od onih koji ovaj život provode samo da im prođe. Samo onako, tek onako. Uzmimo za primjer jednog biznismena. Evo, čovjek koji, recimo, ne vjeruje Allaha, ne vjeruje sudnji dan, ali je biznismen i vjeruje u ovaj svijet, koliko se on bori da ostvari što veći profit, što veću dobit. Iako zna, on to dobro zna da će umrijeti. Ali on se u ovom kratkom periodu toliko bori da je to teško zapovjerovati. Nema taj insan plahu ispraznosti. Pa kako bi onda vjernik koji je sigurno ubijeđen da će živjeti životom nakon ovog života koji nikad neće stati i da na ovom svijetu gradi sebi kuću koja nikad neće propasti, zapitajmo se kako bi on trebao da razmišlja. Allah Đalešanuhu dao nam na ovom svijetu vjernicima koji čvrsto vjeruju, srcem vjeruju i vjernicama, da svaki dan, svaki moment mogu zaraditi i ostvariti takav biznis koji nema najuspješniji biznismen na ovom svijetu. Jedan primjer, evo jedna dova koja se prouči na pijaci, insan može za nju zaraditi milion sevapa. Pa tu su namazi, pa tu je učenje Kur'ana, tu Allah nagrađuje od 10 do 700 puta i samo onoliko koliko on hoće. Dakle, onaj koji se bori za ahiret, on se ne može, odnosno biznismen na ovom svijetu najuspješniji, ne može se ni blizu sa njim usporediti. Jednako je, ne smije insan vjernik, ne bi smio sebi dopustiti da ga život tako onako prolazi, da mu život onako prođe. Pogotovo ne bi smio sebi vjernik i vjernica dopustiti da im razgovori prolaze na način kojim Allah Đalešanuhu nije zadovoljan, na način koji će biti štetan po njih, jer grijesi su dugovi, a sevapi su suho zlato za onaj svijet. Ali ako ljudi svoje razgovore provode na način ogovaranja, tako što ogovaraju, kleveću, slade se lošim dešavanjima kod svoje braće muslimana, ako na tim
sastancima lažu, potvaraju drugi, to su oni razgovori koji su njima na štetu, jer Allah Đelešanuhu ništa ne zaboravlja, Allah Đelešanuhu će pozvati nas na odgovornost za ono što pričamo. U svakom slučaju, Hafize, prilikom naših međusobnih razgovora trebamo svakako imati na umu da Allah Đelešanuhu je tu, jeli, sve čuje, sve vidi. Pa hajde da u skladu sa našom temom, kako smo je nazvali, kako muslimani razgovaraju, to tako i rezimiramo. Dakle, muslimani moraju povesti računa kakav je sadržaj njihovih razgovora. Muslimani na svojim razgovorima trebaju da budu od onih koji podstiču jedni drugi na dobro. Uzvišeni Allah u suri Al-Maida kaže: "Euzubillahi minash shaytanir rajim." وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Uzvišeni Allah kaže: "I podstičite se, nagovarajte jedni drugi na dobročinstvo i bogobojaznost, a nemojte sudjelovati u grijehu i neprijateljstvu i bojte se Allaha." Mi smo navikli, mi znamo da je Allah milostiv, ali Allah kaže za sebe: "Allah jeste milostiv." Allah kaže u brojnim ajetima da je Allah i onaj koji strašno kažnjava. Dakle, mora se povesti računa o tome da se svašta ne radi ako je se svjesno. Dakle, da se pripazi da na svojim razgovorima se ne bavimo lošim stvarima, stvarima kojima Allah Đelešanuhu nije zadovoljan. Dalje, musliman i muslimanka ne smiju biti ni slučajno oni koji su kolebljivi, koji su plašljivi kada je u pitanju islam. Kada je u pitanju navraćanje na dobro, musliman i muslimanka trebaju biti odvažni bez obzira kako će biti prihvaćeni od druge strane, kao oni koji navraćaju jedni drugi na dobro na svojim razgovorima. Jer poslanici, alejhim selam, najodabraniji ljudi, kod mnogih nisu bili dobri, čak nisu bili ni u redu, nisu bili normalni, ali su kod Allaha najbolji ljudi. Najbolji, najuspješniji ljudi su poslanici, ali kod nekih nisu bili dobri. Tako da musliman i muslimanka ne bi smjeli da gledaju kako će neko rezonovati to što oni navraćaju islam, nego uvijek sa punim žarom i elanom da jedni drugi navraćaju na svojim silima i skupovima na dobro. Da jedni drugi odvraćaju od grijeha. Jer ako si brat musliman, sestra muslimanka, pa vidiš da tvoj brat ili sestra griješi, a ti voliš njega u ime Allaha, moraš i trebao bi svakako da ga upozoriš da to ne griješi. Da se ne vraćamo na hajli korisne stvari, akcije. A ako nemamo šta pričati, zaista bi bilo lijepo da zikrimo i spominjamo Allaha Đelešanuhu i tad bi nam naša sjela bila dobra i uspješna. Dakle, mora musliman voditi računa i muslimanka o svom vremenu i mora povesti računa o tome da pripazi šta priča, jer meleki bilježi sve što se kaže. Mi dobro znamo u suri Zelzal da će biti i trun, gdje Allah Đelešanuhu kaže da će se i trun dobra nagraditi, i trun zla. Da se bilježi i trun dobra i trun zla. Tako da nema neke posebne knjige, za primjer neki naš neoficijalni govor. Sve je naš oficijalni govor kod Allaha Đelešanuhu. Naša knjiga je oficijalna, nema ništa neoficijalno, sve se bilježi i vjernik i vjernica bi toga trebali apsolutno biti svjesni. U ovom dijelu vas, Hafize, želim upitati, evo, šta je sa šalom? Svakako, kazali smo da nema u našoj knjizi dijela koju će svako na sudnjem danu dobiti, u zavisnosti kakav je bio, da li s lijeve strane, da li za leđa, ne do Allah da se Allah toga sačuva. Amin. Ovom mubarek Ramazanu molim Allah da se od toga sačuva, ili će dobiti svoju knjigu, svoje listove s desne strane, molim Allah Đelešanuhu, da budemo od tih. Amin. Dakle, mora onaj koji zna da se knjiga dijela dodjeljuje, da se knjiga njegova svakodnevno piše, da povede računa i o šali. Prva stvar, kako bi uz Allahovu dozvolu pripazili na svoj govor, pripazili šta pričamo, jeste da ne imadnemo, da se liječimo od bolesti koju svako od nas ima, a ta bolest je, zavisi koliko je mjeri, samoljublje. A samoljublje je ono što Allah Đelešanu ne voli, samoljublje je gorije kod Allaha od griješenja. Svaki bi insan morao da se bori protiv toga. Prva, dakle, stvar, kako bi pobijedili, kako bi pripazili šta pričamo, jeste da se povedi računa da ne bude čovjek samoljub, pa da priča šta bilo, samo da ono bude u eteru, u centru pažnje, da bude glavni. Dakle, vjerniku ni slučajno ne smije to biti glavni zadatak, jedan od ciljeva. Vjernik, kao što kaže Šafija, volio bi da istina iziđe kad raspravlja,
sa usta nekog drugog, ne od mene. Tako vjernik razmišlja. Onaj koji se dobro izliječio od samoljublja. Dakle, pripaziti šta se priča, a ne svašta pričati, a kad se šali, svakako dešava se vam. Ali ako je istinita, ako je dobra, dakle, mora se razmisliti, mora se potruditi, pa ako je to djelo u ime Allaha i u šali, se može se vam zaraditi, jer ti si imao namjeru da raspoložiš svoga brata, da ga nasmiješ i čak si se potrudio da to bude na dozvoljen način. Svakako da na nedozvoljen način šala ne smije kod vjernika da se zadesi, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu nas upozorava da je jezik ono zašto će se odgovarati, a svakako vjernik se šali i koristi jezik kao sredstvo govora i pazi na taj svoj jezik. Pa jedne prilike u hadisu koji je zabilježen u Međmu Zavajdu, Muaz radijallahu anhu upitao je poslanika sallallahu alejhi ve sellem: Božji poslaniće, hoćemo li mi za sve što kažemo odgovarati? Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovori: Zar žalostna ti ne bila majka Muaze, zar ljudi neće na noseve biti bacani u džehennem zbog onog što su govorili, zbog svojih jezika? Ahmed bilježi u svom Musnadu hadis, Abu Sejid el-Hudri radijallahu anhu prenosi hadis u kom nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorava da čak i u šali pripazimo šta pričamo i na koji način se šalimo. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Čovjek izgovori jednu riječ, ne rečenicu, čovjek izgovori jednu riječ, a zbog nje može biti udaljen od dženneta kolika je razdaljina između neba i zemlje. Zato, braćo i sestre, povedimo računa da lijepo govorimo, da naši razgovori protiču u hajrli razgovorima sa temama kojima Allah dželešanuhu zadovoljan, da se pripazimo onih tema kojima Allah dželešanuhu nije zadovoljan, da se pripazimo i da budemo svjesni Allah dželešanuhu taj koji nas posmatra i pred kojim ćemo biti sakupljeni, da povedimo računa da govorimo o dobru, a da se svega što je loše klonimo. I tako ako Boga, bit ćemo i rahatniji na ovom svijetu, a na ovom svijetu velike, nadam se, ako Boga, stepene kod Allaha postići. Da, sigurno je tako. Hafize, hvala vam puno na gostovanju u Sehurskom programu. Hvala i vama. Allah vas nagradio. Amin. Poštovani gledalci, vama hvala za pažnju. Ostanite i dalje uz vašu Televiziju 5. Još je dosta zanimljivih sadržaja u sklopu našeg programa. Assalamu alaikum i svako dobro.